بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد ربي وأشكره وأستغفره وأتوب إليه وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والرسل نبينا محمد وآله وصحبه، أما بعد، يشيرنون السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أودي نيما نيكو داني إيشا وشكو إي نيما نيكو داني أوتشيو matematiku, recimo, ili da nije učio geografiju. Međutim, sada da pitamo neki zadatak iz matematike, kao što je neka jednostavna operacija množenja dva dvocifrena broja, vjerujem da veliki broj ne bi znao ispravno pomnožiti bez računala ta dva broja. I ne samo da je to bilo od drugog ili trećeg razreda pa do kraja srednje škole pa možda i na fakultetu, što znači da su ljudi koristili tu operaciju u svom životu, odnosno u svom školovanju, 10 i više godina. I nakon tolikog perioda pitaš čovjeka da mi uradi, on kaže daj mi digitron, ne znam. Kao što vidiš da su ljudi učili nešto. I kaže, haj mi objasni to što si učio. Objasni mi to iz geografije. Kaže, ne znam. Zaboravio se. Slično tome, kada dođu ljudi u kabur, upitaće ih meleki, ko je tvoj gospodar? Neće svi moći odgovoriti, iako su to nekada učili. Iako su to nekada znali. Zato što to nisu živjeli. Nisu u životu srasli sa tim. Nego je to bilo nešto što kada su im govorili u mektebu ili u kući ponavljao, a kad dođe trenutak, ko je tvoj gospodar, mnogo ljudi neće znati odgovoriti. I zato kabursko iskušenje, kaburska pitanja su najveće iskušenje koje će čovjek imati nakon smrti. Koje je najveće iskušenje u životu na ovom svijetu? Neimaština? Dunjaluk, bolest, to su stvari koje, kroz koje svako prolazi. I mu'min i kafir. I musliman i nemusliman. Međutim, najveće iskušenje koje će se pojaviti na dunjaluku je iskušenje Mesije Deđala. I Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam, uticao se, molio je i tražio od Allaha da ga zaštiti u namazu od četiri stvari. Kaže Aisha radijallahu anha, kako sam ga prvi put čula, da se utiče Allahu od tih stvari, nisam nikad čula da je klanjao, da se nije Allahu dželešanu uticao od tih stvari. Jer je govorio Allahu poslanik, alejhi salatu selam, utičite se Allahu dželešanu na kraju namaza. Od čega? Od kaburskog iskušenja, kaburskog azaba, džehennemske kazne i kazne ili iskušenja Mesiha Deđala. Ako znaš da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam svojim primjerom pokazao i svoje ashabe, najbolje vjernike, podučavao da se utiču Allahu, da ih zaštiti u tim trenucima tih velikih iskušenja, kada će mnogi se pokolebati, onda moraš da znaš da i mi i tekako trebamo da se pripremimo za tu stvar. I rekli smo da će meleki pitati ko je tvoj gospodar, a onda će te pitati kako si to znao. Pa će vjernik, kako kaže poslanik alejhi salatu vesselam, reći, čitao sam Kur'an i vjerovao sam u ono što čitam, ono što u njemu piše.
I zato kada budemo govorili o prvom pitanju kaburu, govorit ćemo šta znači, kako ga živjeti, kako se pripremiti da ispravan, da budeš spreman za taj odgovor. I govorit ćemo za svaku stvar, spomenut ćemo dokaz iz Kur'ana, jer će tako i meleki pitati. Rekli smo da će meleki pitati čovjeka ko je tvoj gospodar. Tako je došlo u hadisu. Men rabbuk, ko je tvoj rab? Pa će vjernik reći, moj rab, gospodar je Allah. I tebi kada neko kaže ko je tvoj gospodar, reci mu, moj gospodar je Allah. Sada na dunjaluku. Jer ti kada naučiš sada da precizno, koncizno, tačno, pouzdano odgovoriš na to pitanje, isto tako možeš drugoga tome podučiti. Pa ako ti neko kaže ko ti je gospodar, reci mu, moj gospodar je Allah. Koji me je stvorio? I koji je stvorio sve što postoji? Ja samo njega obožavam i nikome drugome mimo njega ja se ne ibadet ne činim, ne obožavam ga. To je odgovor potpuno. Kaže ti, šta ti je dokaz? Recimo dokaz iz Kur'ana. Šta biste mu vi rekli? Koji bi dokaz spomenuli iz Kur'ana da kaže, moj gospodar je Allah? Fatko. Dobro. Maš jednostavnije. Recimo, alhamdulillahi rabbil alamin. Dokaz mi je, alhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. Ovaj ajet sadrži to da je Allah gospodar svjetova, svih stvorenja, i sadrži da je on uzvišeno božanstvo. U riječima, alhamdulillah, jer Allah je ime istinskog božanstva, a alhamd su hvale, pohvale, svojstva savršenstva koja dolikuju samo njemu. Pa si u ovom ajetu spomenuo tri stvari. Spomenuo si vjerovanje u Allahovo postojanje. Spomenuo si vjerovanje u Allahovo gospodarstvo. Spomenuo si vjerovanje u njegovo božanstvo, božanstvenost. I spomenuo si indirektno da on ima najljepša imena i najsavršenija svojstva. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dobro, kaže ti, kako si spoznao Allaha? Kaže, dobro, ti sad imaš, iz Kur'ana si mi rekao kako ti vjeruješ u Allaha. Ali kako spoznao ti? Kako si došao do toga? Još vas nekad pitali kako ti odjednom da postaneš vjernik? Koji je tvoj put bio? Bilo je pitanje. E dobro, sad te pita kako si ti spoznao Allaha? I sad mi svi imamo različite iskustva. Neka su sličnija, ali prilično različita. Pa ti mu reci ovako, jednostavno. Spoznao sam ga po njegovim znakovima i ajetima i po njegovim stvorenjima. Jer svako stvorenje ukazuje da ima stvoritelj. Ova čaša i ovaj mikrofon i ova knjiga ukazuju da ih je neko napravio. Nisu same nastali. Sunce ukazuje na to da postoji neko koga je stvorio. Mjesec isto tako. Zato uzvišen kaže وَمِنْ آيَاتِهِ لَيْلُ وَالنَّهَارُ وَالشَّمْسُ وَالْقَمَرُ لَا تَسْجُدُوا لِشَمْسِ وَلَا لِلْقَمَرُ وَاسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنْ إِنْ كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. U njegove znakove, znamenja, spadaju noć i dan, sunce i mjesec, koje je on stvorio.
Nemojte seđdu učiniti ni suncu ni mjesecu, već seđdu učinite Allahu koji ih je stvorio ako hoćete njega ispravno da obožavate. To dokaz s jedne strane razumski, a s druge strane kuranski, jer Kur'an te odgaja da kada razgovaraš s nekim i on po prirodi šta, ne vjeruje u Kur'an, da mu spominješ razumski dokaz, a na njih uzvišeni Đalešanu upućuje. Naravno, mnogo je ajeta koji govore o tome da je Allah stvoritelj svega, da je Allah ono što je stvorio, učinio znamenjem, onim što ukazuje na njega uzvišenog, a ajet u kojem se Allah obraća svim ljudima, na prvom mjestu u Kur'anu, gdje ih poziva na jednu stvar, jeste ajet u 21. ajet sure Bekare, kada uzvišeni Allah kaže: Ja ejuhen nas, probudu rabbekum, alladhi khalaqakum, والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء ليخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. O ljudi, obožavajte gospodara svoga koji vas je stvorio i on je prije vas da biste se njegove kazne sačuvali. Onaj koji vam je zemlju posteljom učinio, a nebo znanjem, i koji vam s neba kišu spušta i čini da s njom rastu plodovi kao hrana za vas. Zato nemojte Allahu drugog ravnim smatrati nikako. Hafiz ibn Kesir, kada je osvrnuo se na ovaj ajet, kaže: onaj koji je stvorio ove stvari, nebesa i zemlju, koji je dao kišu i plodove, on istinski zaslužuje da se obožava. Stvoritelj svega. Kako da ga čovjek ne obožava, a stvorio je nas i ono što vidimo i što ne vidimo? Pa je za svakog vjernika važno da zna šta bi to moglo biti osnovno koje, ako ja spoznam i naučim, imam tu ispravnu osnovu da vjerujem u uzvišenog Allaha. To je ono što smo malo čas išaretom spomenuli. Četiri stvari. Da čovjek prije svega vjeruje u Allahovo postojanje. Zatim da čovjek vjeruje u Allahovo gospodarstvo, zatim da čovjek vjeruje u Allahova lijepa imena i svojstva i da čovjek vjeruje u Allahovu božanstvenost. E sada, da ne bi ostali samo na ovom, spomenut ćemo šta je potrebno od svake od ove četiri stvari da spoznaš kao osnovu, da bi mogao ispravno pripremiti se za odgovor na pitanje ko je tvoj gospodar. Pa kada govorimo o prvoj stvari, a to je da je Allah Želešanu onaj koji postoji, trebaš da znaš kada te neko hoće pitati kako to da Allah postoji, da mu daš odgovor. I načelno reći ćemo da imaju dvije vrste ili dva dokaza o Allahovom postojanju. Jedan je razumski dokaz, ili postoje razumski dokazi, i mnogobrojni šerijatski dokazi. Kada kažemo šerijatski dokazi, potim mislimo na Kur'an, hadis ili sunnet, mislimo isto tako na iđma, konsenzus svih učenjaka i svih pametnih ljudi, a kamoli muslimani. Iđma, konsenzus svih učenjaka. To je šerijatski dokaz, šerijatski tekstovi. Imamo razumski dokaz. Šerijatskih tekstova ima more. Sav šerijat od objave Kur'ana, pa i prethodno, ono što je ostalo od prethodnih objava, ukazuje na postojanje uzvišenog gospodara.
Ali što se tiče razumskih dokaza, izdvojit ćemo dva dokaza. Koje je također spomenuo naš gospodar u svojoj knjizi. Kaže uzvišeni Allah, Em huliku bin gajri še'in, em humul halikun. Jesu li oni bez stvoritelja stvoreni ili su sami sebe stvorili? Em halaku samavati wal ard, bel la yuqinun. Jesu li oni stvorili nebesa i zemlju? Ne, već oni ne vjeruju. U ovom ajetu ukazuje se na razumski dokaz. Čovjek, niti bilo šta, ne može samo sebe stvoriti. Ne može nastati samo po sebi. U to spada da ne može nastati ni slučajno. Kad ne može nastati samo po sebi, kad ne može samo sebe stvoriti, zaključuje se da mora postojati stvoritelj. A taj stvoritelj je uzvišeni Allah. Zatim, to je za čovjeka. A onda ti vidiš da sve što postoji, nije moglo samo po sebi nastati. Sve što postoji. Da li je moglo da nastane bez stvoritelja, kada vidiš nebesa, nebeska tijela, kada vidiš kako život na zemlji nastaje, biljke kako rastu, imaju zakonitosti po kojima se sve dešava. Te zakonitosti se nisu mogle same postaviti. Morao ih je postaviti neko ko zna i može, ima snagu. A to je uzvišeni Allah. Tako da su to, jednostavno ili uprošćeno rečeno, dva najvažnija razumska dokaza, neki kažu logična i logička dokaza da postoji uzvišeni Allah. Onda idemo na vjerovanje u Allahovu gospodarstvenost ili njegovo gospodarstvo. Kada govorimo o Allahovom gospodarstvu, govorimo da čovjek treba vjerovati u četiri stvari. Koji? Stop. Gospodarstvo. Vjerujemo da je Allah gospodar svega, to je prva stvar. Vjerujemo da je Allah stvoritelj svega, to je druga stvar. Vjerujemo da je Allah vladar svega, to je treća stvar. I vjerujemo da je On taj koji sve određi. To su četiri stvari. Možemo ih ponoviti. Vjerujemo da je Allah gospodar svega, stvoritelj svega, vladar svega i onaj koji sve određi. Allahu khaliqu kulli shay. U nekoliko ajeta. Allah je stvoritelj svega. Allahu rabbukum. Allah je vaš gospodar. Wa rabbu kulli shay. I gospodar svega. Lahu al-mulk. Njemu pripada sva vlast, apsolutna vlast. Yudabbiru al-amr. On sve određi. Ukratko rečeno. Treća stvar. Vjerovanje u Allahova lijepa imena i svojstva. Odnosno imena i svojstva. Imamo tri stvari. Kada je u pitanju vjerovanje u Allahova imena i svojstva, imamo tri stvari. Vjerujemo da Allah ima najljepša imena. Drugo, vjerujemo da Allah ima najsavršenija svojstva. I treće, vjerujemo da ništa njemu nije slično. Ništa mu nije istovjetno, niti slično. Kaže uzvišeni Allah u suri Merijem, Rabbu samavati wal ardi wa ma bejnehuma fa'budhu wa stabir li ibadati, hel ta'lemu lahu samija. Gospodar nebesa i zemlje, ti njega samo obožavaj i ustraj u obožavanju. Da li znaš nekoga koji ima njegovo ime, koji je njemu sličan? To jeste, nema nikog koji ima njegovo ime i koji je njemu sličan. Pa je ovo jedan od dokaza kuranskih, Allahu Želešanu, nije niko sličan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim. Milostivi, samilostni. Vjeruješ u Allahova svojstva kao što je da je On milostivi, da je On samilostni,
da je on onaj koji je vladar sudnjeg dana i tome je slično. Vjeruješ u Allahova Đelešanu svojstva. Kada kažeš milostivi, to znači da on ima svojstvo milosti. I kad kažeš da je on snažni, ti vjeruješ u njegovu snagu. I vjeruješ da mu ništa nije slično, jer on, znaš da vidi, ali nije njegov vid kao što je naš vid. On sve vidi. Znaš da Allah Đelešanu sve čuje. Pa nije isto kada mi čujemo i kada Allah Đelešanu, kada vjeruješ da Allah sve čuje. Znaš da ti imaš moć da uradiš nešto, ali gdje je naša moć u odnosu na Allahovu Đelešanu moć? Imaš snagu, a gdje je snaga ljudska u odnosu na snagu gospodara zemlje i nebesa? Pa njemu ništa nije slično, ali kada znaš da Allah sve vidi, to treba da se odrazi na mene i na tebe u životu. Praktično, da pazimo kada radimo ono što radimo, da ga radimo tako vjerujući da nas Allah vidi. Kada znamo i vjerujemo da on čuje, onda pazimo šta ćemo izgovarati kada nas čuje, da ne izgovorimo ono sa čim on nije zadovoljan. Kada znaš da je on uzvišeni, silni i jaki, na njega se osloniš i samo od njega pomoć tražiš. To je vjerovanje u njegova imena i svojstva. I četvrta stvar, vjerovanje u Allahovu Đelešanu, u božanstvenost. Vjerovanje u Allahovu božanstvenost ima koliko? Ili tri? Tri. Tri dijela. Tri. Koja su to tri dijela? Allah, jedini istinski Bog, tu se ne nema, svi su ljudi dužni, samo Allaha, i ništa se ne dešava mimo Allahova. Dobro. Prva je da je Allah Đelešanu istinski Bog, istinsko božanstvo, jedino istinsko božanstvo. Imamo tri stvari. Prva je da je Allah jedino istinsko božanstvo. Druga je da su sva božanstva mimo Allaha lažna. Velike bi anna Allahe huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi al-batil. To je zato što je Allah istina, a oni koji se mole, kojima se oni mimo njega mole, oni su neistina. I treća stvar, vjerujemo da su svi ljudi dužni samo njega da obožavaju. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِعَبُدُونَ Džinne i ljude stvorio sam samo da mene obožavaju. To jeste da mi čine ibadet. A šta je obožavanje, odnosno ibadet? Ibadet ima dva značenja, draga braćo i cijenjene sestre. Prvo je općenito ili opće značenje ibadeta, a to je pokornost ili izvršavanje onoga što je Allah naredio s ljubavlju i poniznosti. Ibadet je izvršavanje onoga što je Allah naredio s ljubavlju i poniznosti. A specifično značenje ibadeta jeste da su to djela obredoslovlja koja je čovjek dužan ispoljavati Allahu Đelešanu i samo njemu. Specifično značenje ibadeta jeste da su to djela obredoslovlja koja je čovjek dužan ispoljavati samo Allahu Đelešanu i ukoliko ih ispolji nekome drugome mimo Allaha Đelešanu, pripisao mu je druga. Večeras ćemo spomenuti 15 vrsta ibadeta koja nije dozvoljeno činiti nikome osim uzvišenom Allahu sa dokazom. Može li? Je li puno 15? Kada neki hoće još? Do 12. Do 12. Koliko je ostalo vremena? Kako?
Sklonio sat, nemoj da sklanjamo sat. Jel neko onaj upratio kad smo počeli? Ja znam kad sam došao. Koliko je sati? Pola? Dobro, ako izuzmemo onaj početak, ako izuzmemo onaj početak od 15 minuta, znači, dobro, još 10 minuta. Svaki ibadet po minutu. Ovo ti ko hođe kad im ljudi kažu da brzo klanjaju teraviju, brzo, samo da... Nećemo mi žurta, ali ćemo ako Bog da onaj, završiti. Prije svega, ibadeti su islam, iman, ihsan. To su ibadeti. Ljudima je naređeno da budu muslimani. Islam je ibadet. I mi sada možemo govoriti o različitim definicijama islama. Kažeš, islam je vjera koju je Allah poslao sa Muhammedom, alejhi salatu vesselam. Kada govoriš ljudima koji hoće da izuzmu vjeru od društva, onda kažeš, islam je šta? Cjelokupni sistem života. Kada hoćeš da kažeš ljudima koji imaju devijacija u svom vjerovanju, kažeš je, islam je da obožavaš samo Allaha i da samo njemu ibadet činiš. Kada hoćeš da daš nekome općenitu definiciju islama, onda mu kažeš, islam je vjera sa kojom je Allah poslao Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da mu se ljudi, to jest Allahu, podčinjavaju kao da ga vide, želeći njegovu nagradu u svim segmentima svog života. To su sve definicije u odnosu na ono što želiš prikazati od islama. I kada to znaš, onda znaš da iman ima isto tako svoju neku definiciju. Pa kada definišeš iman, onda kažeš da je to vjerovanje u Allaha, njegove meleke, poslanike, knjige, sudnji dan i odredbu, bila dobro ili loše. Ili kad se spomene zajedno u kontekstu sa islamom, onda kažeš islam to su djela, a iman to su unutrašnja ubjeđenja. A ihsan, to je da čovjek obožava Allaha kao da ga vidi, jer ako on ne vidi Allaha, onda Allah doista njega vidi. Međutim, vrste ibadeta koje ćemo večeras spomenuti, na prvom mjestu spominjemo dovu. Kaže uzvišeni Allah u suri Ghafir, koja se zove još i sura Mu'min, وَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِ أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِ سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Gospodar vaš je rekao, vi mene molite, ja ću vam se odazvati. Doista oni koji se ohole da meni ibadet čine, završit će u džahennemu poniženje. Pa je to dokaz da je dova s jedne strane ibadet, s druge strane da nije dozvoljeno čovjeku da se oholi i napušta ibadet. Da se oholi i napušta ibadet. I kada se kaže dua u arapskom jeziku, ono što je kod nas spoznato jeste jedan taj dio tog značenja dua. Dua u arapskom jeziku ima dva značenja. Jedno koje je opće značenje, a to je podčinjenost Allahu izvršavanjem njegovih naredbi sa ljubavlju i poniznošću, je li tako? A drugo je traženje od Allaha, ono što čovjeku koristi, traženje od Allaha, ono što čovjeku koristi ili traženje od Allaha da otkloni od čovjeka ono što mu šteti, što ne želi. To je ono što mi znamo kao dova. U ovom ajetu misli se i na jedno i na drugo, a dokaz za to je kontekst, odnosno drugi dio ajeta u odnosu na prvo. Na prvi. Innal ladhina yastakbirun an ibadati. Oni koji se ohole da mi ibadet čine. A u prvom je samo rekao dova. Zato što se podrazumijevaju po tim i jedno i drugo značenje. Ne znam, blijedo me gledate, jeste li mogli upratiti?
Dova ima dva značenja, odnosno ne dova, nego riječ dua u arapskom jeziku. Jedno je samo dova, a drugo je ibadet. Eto, jednostavno. Kaže je poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Abdullah ibn Abbasu, kada moliš i tražiš, traži samo od Allaha. I to vam je poznato. Dobro. Druga vrsta ibadeta ili drugi ibadet koji čovjek isključivo treba da sačuva za Allaha dželešanu je ljubav. Ali ljubav prema Allahu kao božanstvu. Kaže uzvišeni Allah: "Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Ima ljudi koji su uzeli kumire mimo Allaha za božanstva. Vole ih kao što se voli Allah. A oni koji vjeruju, Allaha još više vole. Pa je to dokaz da čovjek mora Allaha uzvišenog najviše voljeti. Da li je to u suprotnosti sa prirodnom ljubavlju? Sa ljubavlju da čovjek voli svoje roditelje, da čovjek voli svog bračnog druga, da voli svoju djecu, da voli svog druga. Nije. Osim ukoliko ljubav prema tim stvarima bude iznad ljubavi prema Allahu ili na istom stepenu. Tako da čovjek vjerni koji voli nekoga, voli ga i treba da ga voli isključivo radi Allaha. Kad smo bili u Novom Pazaru i pričali smo tamo o ljubavi u ime Allaha. I neko koji je slušao o tome ranije, a jedan mladić je to bio, poslije predavanja kaže: kako, znači daj ti meni dobro finosti, ali kako praktično da ja volim svakog muslimana? Praktično. Pa moraš da znaš, brate i sestro, da kada je Allah htio nekome da da iman, da ga učini mu'minom, prvo ga je zavolio pa mu dao iman. Allah ne da iman onome koga ne voli. Pa kad je dao iman, onda trebaš da znaš da zbog toga što njega Allah voli, moramo i mi da ga voli. Kako ćeš da ne voliš nekoga koga Allah voli? Ne može nikako. I zato gdje god se nađe, gdje god se vi, znao ga ili ga ne znao, voliš ga. Ne znaš ga. To je ta ljubav koja je slijedi, prati ljubav prema Allahu dželešanu, a nikako da bude onaj iznad ili na stepenu ljubavi prema Allahu. Treći ibadet je strah. Strah od uzvišenog Allaha. Kaže uzvišeni Allah: "Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin" u suri Ali Imran. Nemojte se njih bojati, već se samo mene bojite ako ste vjernici. Pa je ovo strah koji se traži da bude od Allaha dželešanu, ili drugim riječima, da čovjek najviše ga strah bude od uzvišenog Allaha. Da li je ovo u koliziji sa tim da čovjeka bude strah, ne znam, životinje, da ga bude strah da ne padne, da ga bude strah onoga što ljude bude strah kada je u pitanju njihov život? Nije. Ali strah od neprijatelja. Zašto nije? Zato što Allah dželešanu spominje za Musa alejhisselam da je ušao u grad khaifa yatarqab, kaže uzvišeni Allah. Došao je uplašen, u strahu, čekajući šta će se dogoditi. A Musa a.s. je poslanik. On sigurno je isključivo ibadet činio uzvišenom Allahu. Ali to je taj prirodni strah koji nije u suprotnosti sa strahom od Allaha. Ali kada čovjek se boji ljudi ili neprijatelja više nego što se boji od Allaha, tako da je zbog toga ostavi svoju vjeru ili ostavi primjenu osnovnih postulata svoje vjere,
onda on narušava svoj ibadet straha prema uzvišenom Allahu. Četvrti ibadet je nada. Kaže uzvišeni Allah: "Faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal 'amalan saliha wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada." Posljednji ajet iz sure Al-Kahf. Ko se nada susretu sa svojim gospodarom, neka čini dobra djela i neka u ibadetu svome gospodaru nikakav širk ne čini. Pa je ovdje nada, da čovjek se nada u ono što je kod Allaha, se nada njegovoj milosti, njegovoj dobroti. To je ibadet. I ove tri stvari, ljubav, strah i nada, su ruknovi ili temelji ibadeta. Ili ono što smo spomenuli u definiciji ibadeta, ljubav i potčinjenost. Ljubav, a potčinjenost je strah i nada zajedno. Ili ako hoćeš, ljubav i veličanje. Sve su to približne definicije, ako možemo tako reći, ili približni izrazi s kojima se pojašnjava odnos prema uzvišenom Allahu. Peta stvar, veoma važna stvar, je tevekkul. Oslonac na uzvišenog Allaha. Wa'ala Allahi fe tevekkelu in kuntu mu'minin, kaže uzvišeni Allah u suri Al-Ma'ide, samo se na Allaha oslonite, ako ste vjernici. وَمَا يَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ u suri Talak. Ko se na Allaha osloni, Allah će mu biti dovoljan. Pa je ovdje naređeno, ukazano da se obavezno osloniti samo na Allaha. Dobro, šta je onda oslonac na Allaha? Ko će nam reći? Oslonac na Allaha, tevekul. Šta bi bio tevekul? Onako približno, ne tražimo definicije, nismo na kursu ovako. Na kursu mi malo to više tražimo od preciznije. Tevekul na Allah. Evo. Šta bi bio tevekul na Allah? Čovjek se oslonio na Allah. Kad se oslonimo na Allah, šta uradimo? Da se prepustimo odredbi. Ima još jedan tu moment. Evo, Adnan. Da budemo zadovoljni s onim što Allah dao. Da budemo zadovoljni. Blizu. Iskrenost. A da uradimo sve što je do nas. Da uradimo sve što je do nas. Dakle, da se nakon što uradimo ono što je do nas, prepustimo, iskažemo svoju nemoć u odnosu na Allaha. Da čovjek iskaže svoju nemoć, vjeruje da je nemoćan, a uradi ono što je do njega. I zato problem tevekula, kada bi ljudi istinski se oslanjali na Allaha, ne bi imali problema psihičkih, sikirancija i ne znam ovoga i onoga. Zašto? Ti uradiš sve što je do tebi. Sve što je do tebi. Znaš da je rezultat od Allaha. Ako ne bude rezultata, ti znaš da je to zato što Allah nije dao taj rezultat. Ono što ste rekli najmalo prije odredba. Ako se desi, ti opet vjeruješ da je od Allaha i Allahu si zahvalan. I onda čovjek bude uvijek u hajru. I kad ga zadesi dobro, zahvaljuje. I kad ga zadesi nedaća, šta? Strpi se. Zahvaljuje. I to je taj tevekul i odnos prema onome što se čovjeku dešava u njegovom životu. Šesta stvar, sedma stvar i osma stvar spomenute su u jednom ajetu, pa ćemo ih spomenuti jedan dokaz, a objasniti svaka od njih što znači. To su ragbet, rahbet i hušu'a. Ragbet nije magbet, nego ragbet, rahbet ili rahbet i hušu'a. Ragbet je nada u ono što je kod Allaha sa činjenjem dijela koje vodi Allahovo zadovoljstvo. Nasuprot toga, rehbet je strah
od Allaha sa činjenjem onoga ili ostavljanjem onoga što Allah ne voli i straha od njega. Vidjeli ste razlika između rahbeta i straha, koji smo malo prije spomenuli, hauf. I hušu' je poniznost prema uzvišenom Allahu i onome što se traži od vjernika da bude ponizan prema njemu. Spomenuto je u jednom ajetu u suri Al-Anbiya, kada Allah opisuje svoje vjerovjesnike, kaže: "Innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in." Oni su žurili da nama učine ili da čine dobra djela. Žurili su prema nama čineći dobra djela iz straha i nade i bili su prema nama ponizni. A kada Allah opisuje vjerovjesnike, opisuje ih sa najljepšim osobinama i svojstvima. Zatim deveto je strahopoštovanje ili hašjet. A hašjet je strah sa poznavanjem veličine onoga koga se bojiš. Kaže uzvišeni Allah: fela tahšauhum vahšauni. Nemojte prema njima imati strahopoštovanje. Nemojte se njih bojati, već se mene bojite. Innama jahša Allahe min ibadihi l'ulema. Pravi hašjet imaju samo učenjaci. Pravi hašjet imaju samo učenjaci. Zašto učenjaci imaju pravi hašjet, strah od Allaha? Zato što su najbolje spoznali Allahovu dželešanu veličinu. I zato što više spoznaješ Allaha, više raste ovaj hašjet, ovaj strah. Za razliku od prethodnog straha. Inaba ili povratak Allahu dželešanu, kaže uzvišeni Allahu: "Anibu ila rabbikum wa aslimu lahu", i povratite se svom gospodaru čineći dobra djela i njemu se pokorite. Kada govorimo o ovim stvarima, braćo, nekome je čudno što to se spominju ovi izrazi, mi to nismo navikli, to se kod nas ne koristi. Možda vi niste čuli i navikli, ali ima dosta muslimana i u našoj sredini koji se koriste ovim izrazima i koji ove izraze vežu za nekoga drugog mimo Allaha. Ako niste čuli, čućete. A malo čitajte u našoj i literaturi i historiji, pa ćete naći izraz kao što je ragbet, hašjet i tome slično. Zatim, traženje pomoći od Allaha, odnosno istianet. Kaže uzvišeni Allah: "Iyyake na'budu wa iyyake nasta'in." Mi samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. I ovaj način traženja pomoći od Allaha da te uputi, da te učvrsti i uputi na pravom putu je ibadet koji smijemo samo od njega tražiti. Zatim traženje utočišta ili zaštite od Allaha, istiada. Kaže uzvišeni Allah: "Kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas." Reci: "Tražim zaštitu od gospodara zore." Reci: "Tražim zaštitu od gospodara ljudi." I ovaj oblik traženja zaštite od Allaha, istiada, on je isto tako jedan od činova i dijela koji neki ljudi čine nekome mimo Allaha. Kaže Allah u suri Al-Jin: وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِنَ الْإِنْسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا. I postojali su ljudi, ili imaju ljudi, koji istiadu, zaštitu, traže od džina, pa im oni zabludu i strah povećavaju. I zato ćete vidjeti da jedan od oblika koji je nažalost prisutan u nekim sredinama i kod nas, jeste da ljudi urade djela da se zaštite od džina u strahu od džina. Straha ga džina više nego što ga je strah od Allaha. Straha ga od džina više nego što ga je strah od Allaha. Pa ne smije da izađe iz kuće zbog džina. Ili ne smije da uradi nešto zbog džina. I kažu, nema smisla ovo mi pričati. A koliko ima vidova
kršenja ovih oblika ibadeta u našem narodu i inače u svijetu među muslimanima, samo Allah zna. I nismo mi onako bez zje, što kažu, odabrali da ovome ponešto kažem. Da se ne zaboravi, braćo. Da se ne zaboravi da čovjek ni jedan vid ibadeta ne učini nikome osim uzvišenom gospodaru. Traženje izlaza, kaže uzvišeni Allah, istastagithuna rabbakum fastajaba lakum, kada ste zatražili izlaz u nedaći od svoga gospodara, pa vam je on izlaz dao. Došli su neki ljudi, kako bilježi Taberani Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pa su rekli, mi ćemo tražiti da nas poslanik alaihi salatu wa sallam izbavi iz ove situacije. Kaže poslanik alaihi salatu wa sallam, la yustagathu bi, innama yustagathu billahi azza wa jal. Ne traži se od mene izlazi iz situacije. Izlazi iz situacije, traži samo do uzvišenog Allaha. Ne traži se od poslanika, ali i salatu wasalam. A kod nas će tražiti od NATO-a i od, ne znam ti, onaj, ove države ili one države, da samo dajte izlaz situaciju. I zato ti vidiš kad su ovi ibadeti u pitanju, da vjernik uvijek ove stvari čini, sa njima obožava i približava se Allahu Đelešanu. 14. stvar je prinošenje žrtve klanjem, odnosno kurban. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bithalika umirtu an awwalul muslimin. Reci, klanjanje moje i obredi moji, život moj i smrt moja, klanjanje moji i obredi moji, odnosno moji kurbani, doista su posvećeni samo Allahu, gospodaru svjetova. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, la'ana Allahu men zabaha li ghayri Allah. Allah je prokleo onoga ko zakolje nekome drugome mimo Allaha. I posljednja stvar, 15. vid ibadeta, jeste zavjetovanje nedr. Kaže uzvišeni Allah, yufune bin nedri wa yahafune yawman kana sharruhu mustatira. Oni su zavjet ispunjavali plašeći se dana čija će kob svuda prisutna biti. To jeste zavjet Allahu Želešanu, a zavjet je da čovjek sebe obaveže da će učiniti nešto što inače nije obavezno radi Allaha Želešanu. Ili nešto što je dozvoljeno da će ga učiniti radi Allaha Želešanu. Ukoliko bi čovjek se zavjetovao nekome mimo Allaha Želešanu, počinio bi ili pripisao bi Allahu Želešanu druga. I zato nije dozvoljeno da čovjek se zavjetuje na ovakav način, kao da kaže radi Allaha obavezan sam ili zavjetujem se da ću postiti 3 dana. Ili radi Allaha se obavezujem da ću nahraniti 15 siromaha. Da kaže radi toga i toga evlije ili šeha ili poslanika uradit ću to i to. To je pripisivanje u tom dijelu Allahu Đelešanu druga. Molim uzvišenog Allaha da nas učini od onih koji su istinski spoznali ibadet, koji će biti spremni da na kaburska pitanja odgovore sa spoznajom i sa dokazom i da budu od onih koje će Allah Želešanu učvrstiti prilikom odgovora na prvo i na sva ostala pitanja. Wa sallallahu wa sallam ala nebina Muhammedinu alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.